Pravilnikom Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede predviđeno je da se za odlaganje otpada životinskog porijekla odredi lokacija sa zemljištem koje je vodonepropusno, gdje bi se uz prisustvo veterinarske inspekcije otpad odlagao u već iskopane rovove dubine 2 do 3 metra, prekrio krečom i zemljom debljine 2 metra. U nedostatku drugog rješenja u ekodepu su bili prinuđeni da primaju ovu vrstu otpada koji je odlaga na staru deponiju. Kada više nisu mogli zadovoljiti uslove iz pravilnika, u ovom preduzeću su obustavili prijem otpada. Osim nedostatka adekvatnog prostora, problem je predstavljalo i privremeno odlaganje kao i transport do deponije. To je svima nama predstavljalo ogroman problem, pa naravno i građanima, gdje je, recimo, navešću jedan banalan primjer, oni su odlagali u otvorene kontejnere svakodnevne količine tog materijala i, znači, sedmi dan kad se napuni taj kontejner, ono što je prvi dan odloženo dođe gore. I onda se to tako transportuje 10, 15, 20 km u zavisnosti od udaljenosti do deponije u otvorenim neadekvatnim vozilima, gdje je, znači, došlo do curenja po saobraćajnicama i tako dalje, i stvaralo je ogromne probleme prilikom samog transporta i dovoza na deponiju, a zamislite u kakvom stanju dođe na samu deponiju i da se mi sad borimo sa tim problemom. Zbog odluke Ekodepa da više ne prima klaonički otpad, AD Komunalac poslednjih godinu dana ne vrši odvoz ove vrste otpada, a kako kažu, oni koji im se obrate upućuju na ZP Komerc, koji za sada jedini na ovim prostorima ima vlastitu spalionicu. Što tiče nas, mi bili spremni u narednom periodu da možemo da prevozimo ovaj klaonički otpad, međutim, neprijatni miris koji se javljaju sa Ekodepa su vjerovatno uslovili do toga da dođe da se više klaonički otpad ne vozi. Jedan od naših prihoda je svakako i odvoz klaoničkog otpada. Normalno da ima određenih tih financijskih gubitaka, međutim, oni nisu toliko značajni i ne utiču na konačno poslovanje Komunalca. Otpad životinskog porijekla spada u kategoriju opasnog i rješenje problema njegovog odlaganja bi se trebalo riješiti na nivou Republike Srpske. Jedan od predloga je stvaranje nekoliko regionalnih centara, a ovakvu ideju pozdravljaju i u Komunalcu i kažu da bi obezbijedili adekvatna vozila i ljude za te potrebe.